Isuse Marija, poštovani slušatelji Radio Marije. Želimo vam dobrodošlicu u još jednu emisiju Idi i popravi moju crkvu koju za vas uređuju članovi Franjevačkog svjetovnog reda iz Mostara. Kako su mnogi ljudi vidjeli rane svetoga Franje? Kako je gospodin Jeronim dodirnuo i vidio svete rane svetog Franje u koje prije nije vjerovao? Na samrti svetog Franje vidjeli su i ćelivali njegove slavne rane, ne samo spomenuta gospođa Jakoba, njezini sinovi i njezina pratnja, već mnogi asiški građani. Među njima je bio i jedan vitez, vrlo glasovit i poznat čovjek, a zvao se gospodin Jeronim. On je bio pun sumnje i neskon vjerovati, kao ono sveti Toma apostol. Da uvjeri sebe i druge, pred svjetovnjacima i braćom drsko micaše čavle na rukama i nogama te razgledavaše ranu na prsima svetog Franje. Zbog toga je on, pouzdan svjedok istine, prisizao i na sveto pismo da je vidio i doticao svete rane. Sveta Klara i njezine sestre, koje su bile kod pogreba, vidjele su i ćelivale svete rane svetog Franje. O danu i godini smrti svetog Franje. Slavni Kristo priznavalac gospodin sveti Franjo preminuo je s ovoga svijeta godine gospodnje 1226. Četvrti dan mjeseca listopada u subotu, a u nedjelju je bio pokopan. To je bilo 20. godine nakon njegova obraćenja, to jest kada je započeo pokornički život i druge godine nakon primljenih rana, a 45 godina od njegova rođenja. U kanonizaciji svetoga Franje. Sveti Franjo bio je proglašen svetim godine 1228. po papi Grguru IX. Koji je došao osobno u Asis da ga proglasi svetim. Time je završeno četvrto razmišljanje na slavu gospodina našega Isusa Krista. Peto razmišljanje. O različitim ukazanjima svetog Franje nakon njegove smrti svetim osobama. Peto i posljednje razmišljanje donosi neka ukazanja, objave i čudesa što ih je Bog učinio i pokazao nakon smrti svetog Franje, da potvrdi njegove svete rane i da se sazna za dan i sat kad ih je on primio od Krista. Treba znati da je 3. listopada godine 1282. brat Filip, provincijal u Toskani, po naredbi generalnog ministra brata Ivana Bongaracija, zatražio u ime svete poslušnosti od brata Marija iz Kasteljona kod Reka, čovjeka vrlo pobožna i sveta, da mu kaže što zna o danu i satu kada Isus utisnuo svete rane u tijelo svetog Franje. Brat Filip je čuo da je brat Matej imao o tome objavu. Brat Matej, vezan svetom poslušnošću, rekao je ovo: dok sam se prošle godine u svibnju na Laverni molio u ćeliji za koju se govorilo da je mjesto na kojem je sveti Franjo imao serafsko ukazanje, najusrdnije sam tražio u molitvi od Boga da mi se udostoji objaviti dan, sat i mjesto kada su svete rane bile utisnute u tijelo svetog Franje. I kako sam ustrajao u molitvi i prošnji za vrijeme počinka, ukazao mi se sveti Franjo u vrlo velikom svjetlu i rekao mi: sinko, što moliš od Boga? A ja mu odgovorih: što? On mi reče: ja sam tvoj otac Franjo, poznaješ li me? Prepoznajem te, oče, rekoh. Tada pogledaj moje rane na rukama, nogama i na boku. Došlo je vrijeme kada Bog hoće da se radi njegove slave objavi što braća žele saznati, jer se prije nisu za to pobrinula. Znaj,
Onaj koji mi se ukazao nije bio anđeo, već Isus Krist u liku serafa, te mi je utisnuo u moje tijelo onih 5 rana koje on zadobio na svojem tijelu na križu. A to se dogodilo tako. Dan prije blagdana Svetog križa ukazao mi se anđeo i rekao u ime Božije da se strpljivo pripremim kako bih mogao primiti ono što mi Bog želi dati. Odgovorio sam da sam spreman primiti i podnijeti sve što se Bogu sviđa. Sljedećeg dana, to jest ujutro na blagdan Svetog križa, koji je one godine pao u petak, napustio sam svoju ćeliju prije svitanja. U silnom žaru duha te sam pošao na to mjesto gdje si ti sada, a gdje sam ja često molio. Dok sam molio, počeo silazit s neba velikom brzinom razapet mladić u liku serafa sa 6 krila. Ugledavši njegovu čudesnu pojavu, kleknuo sam i počeo pobožno razmatrati o neizmjernoj ljubavi raspetog Isusa i o bezgraničnim bolima njegove muke. Pogled na nji zazvao je u meni toliku samilost, te mi se učinilo kao da osjećam tu muku na svom vlastitom tijelu. I dokle god je seraf bio ovdje, bila je osjetljena ova gora kao sunce. Tako lebdeći, došao je seraf posvet meni, a kad je bio predamnom, rekao mi je neke tajne riječi koje još nisam nikome rekao. Ali dolazi vrijeme kada će i one biti objavljene. Nakon nekog vremena, rastade se Krist od mene i ode u nebo, a sebe nađoh označena ranama. Idi dakle, rekao je Sveti Franjo, i svakako reci ovo svome ministru, jer je to Božije djelo, a ne ljudsko. Kad je to Sveti Franjo rekao, blagoslovio me i vratio se u nebo, praćen velikim mnoštvom presjajnih mladića. Brat Matej je rekao da je sve ovo vidio i čuo kada je bio budan, a ne usno. Kada je spomenuti ministar tražio da se u ime svete poslušnosti zakune, onda je to i učinio u njegovoj sobi u Firenci. Na slavu Kristovu. Amen. O pobožnom bratu kojem se Sveti Franjo ukazao i s njime govorio. Drugom je zgodom neki pobožni sveti brat, čitajući poglavlje o ranama Svetog Franje i životopisu Svetog Bonaventure, postao vrlo znatiželjan i htio je znati kakve bi to mogle biti tajne riječi o kojima Sveti Franjo rekao da ih neće otkriti dok je živ, a koje mu je kazao seraf pri ukazanju. Taj brat govorio u sebi. Sveti Franjo nije htio reći nikome ove riječi dok je živio, ali možda bi ih sada nekome kazao nakon svoje smrti, samo kad bi ga zato netko pobožno zamolio. Otada je počeo pobožni brat moliti Boga i Svetog Franju da mu objave te riječi. Budući da je ustrajao u toj molitvi 8 godina, njegova je želja bila 8. godine uslišana na ovaj način. Dok se jednom poslije ručka molio u crkvi pobožnije nego obično i tražio od Boga i Svetog Franje tu milost uz mnoge suze, pozove ga neki brat u Guardijanovo ime da ga otprati u grad radi nabavke potrebnih stvari za samostan. Nimalo sumnjajući da je poslušnost zaslužnija od molitve, odmah posluša Guardijanovu zapovjed, napusti molitvu te pođe ponizno s onim bratom koji ga je pozvao. Bogu se to svidjelo, te brat ovim činom spremne poslušnosti zaslužio ono što nije mogao zaslužiti mnogim molitvama. Čim su ta dvojica braće napustila samostan, susretnu dva strana brata koja su, kako im se čini, dolazili iz daleka. Jedan od njih bio je mlad, a drugi stari mršav, a zbog nevremena bili su posve blatni i mokri. Onaj poslušni brat, imajući samilosti prema njima, reče svome bratu: predragi brate, ako možeš malo odgodi naše poslove, dopusti mi da najprije operem noge ovoj stranoj braći, jer je potrebno da ih milosrdno primimo. Ja ću oprati noge ovom starijem bratu, kojemu je tu najprije potrebno, a ti možeš oprati ovom mlađem, pa ćemo onda poći za svojim poslom. Pošto su neko vrijeme bili uz vatru, povedu ih na stranu da im operu noge, kako su se bili dogovorili.
A kada je poslušni brat prao noge starijem bratu i skidao blato koje je bilo vrlo debelo, ugleda na njegovim nogama svete rane. Tada ga stade pun radosti i divljenja grliti i poviče: "Jesi li ti Krist ili sveti Franjo?" Braća koja su sjedila oko vatre, čuši te riječi, požure onamo da vide s velikim poštovanjem i strahom slavne rane. Na njihove molbe stariji brat udovolji njihovoj želji i dopusti im gledati rane, doticati ih i ljubiti. I kako se nisu prestali u veselju diviti ranama, reče im: "Ne sumnjajte i ne bojte se, predraga moja braćo i sinovi. Ja sam vaš otac, brat Franjo, koji sam po volji Božjoj osnovao tri reda. Evo brat koji mi pere noge, molio se već 8 godina, a danas većom pobožnošću nego ikada prije, da mu objavim one tajne riječi koje mi je rekao Seraf kada mi je utisnuo rane. Ove riječi nisam htio otkriti za vrijeme zemaljskog života, ali danas po Božjem naređenju, zbog njegove postojanosti i spremne poslušnosti, zbog koje je čak napustio ugodnost razmatranja, poslao me Bog da mu objavim ono zašto me je molio." Na to se sveti Franjo okrenu svome bratu i reče mu: "Znaj, ljubljeni brate, kad sam bio na Laverni, utonuo u razmatranje muke Isusove, ukazao mi se Krist u obliku serafa. Utisnuo mi je rane u moje tijelo i rekao: znaš li što sam ti učinio? Dao sam ti znakove svoje muke da budeš moj zastavnik. Pa kako sam ja na dan svoje smrti sišao u predpakao, te sam sve duše koje sam ondje našao snagom svojih rana odonut izveo i poveo u raj, tako dopuštam i tebi da mi od ovoga časa budeš sličan i u smrti, kao što si mi bio sličan i u životu. Kad umreš svake godine na dan svoje smrti, idi u čistilište i sve duše i svoja tri reda, to jest duše manje braće, sestara i trećeredaca, osim toga duše svojih štovatelja koje ondje nađeš, odande izvedi snagom svojih svetih rana koje sam ti dao i dovedi ih u raj. Te riječi nisam nikada rekao dok sam živio." Neposredno nakon tih riječi nestade svetog Franje i njegova pratioca. Mnoga su braća čula o ovom događaju od one osmorice koji su bili prisutni kod toga ukazanja i slušali te riječi svetoga Franje. Na slavu Kristovu. Amen. Kako se sveti Franjo ukazao bratu Ivanu? Jednom se ukazao sveti Franjo bratu Ivanu Alverskom, vrlo pobožnom bratu na gori Laverni, dok se molio. Oni su međusobno govorili duže vremena. Kada je konačno sveti Franjo htio otići, reče bratu: "Traži od mene što god želiš." Brat Ivan reče: "Oče, htio bih da mi kažeš što sam već odavno želio saznati. Naime, što si radio i gdje si bio kada ti se ukazao seraf?" Sveti Franjo odgovori: "Molio sam na onom mjestu gdje je sada kapela grofa Simona da Batifola i tražio dvije milosti od moga gospodina Isusa Krista. Prva, da mi dopusti još za vrijeme zemaljskog života osjetiti na mojem tijelu i duši svu onu bol koju je on osjećao u času svoje najgorče muke. Druga milost za koju sam ga molio bila je da osjetim u svom srcu onu neizmjernu ljubav kojom je on gorio, te je mogao podnijeti toliku muku za nas grešnike. Bog mi je odgovorio da će mi uslišati prvu i drugu želju koliko je to moguće jednom stvorenju. To se ispunilo utiskivanjem svetih rana." Zatim ga zapita brat Ivan: "Jesu li tajne riječi koje mu je rekao seraf upravo one što ih je širio gore spomenuti brat, koji je tvrdio da ih je čuo od svetog Franje u prisutnosti osmorice braće?" Sveti Franjo mu je odgovorio da su riječi onog brata istinite. Tada se brat Ivan zbog Franjine velikodušnosti usudio zapitati: "Oče, molim te najiskrenije, dopusti mi vidjeti i poljubiti tvoje svete rane, ali ne zato što bi u njih sumnjao, nego što sam to oduvijek želio."
Sveti Franjo mu ih bez ustezanja pokaže i kada mu ih je pokazao, brat Ivan ih je jasno vidio, dotaknuo ih se i poljubio. Na kraju upita: Oče, koliku je utjehu dobila tvoja duša videći kako blagoslovljeni Krist dolazi k tebi i kad ti je udijelio znakove svoje presvete muke. O, kad bi Bog dopustio da i ja osjetim barem malo te slasti. Sveti Franjo mu na to odgovori: Vidiš li ove čavle? Brat Ivan odgovori: Oče, vidim. Dotakni se još jednom, reče Sveti Franjo, ovog čavla koji je u mojoj nozi. Na to brat Ivan s velikim strahopoštovanjem takne čavao. Kad je on to učinio, iziđe odande mlaz mirisa poput tamjana. Kad ga je brat Ivan udahnuo, ispuni mu dušu i tijelo tako milosnom da je odmah bio uznesen u Bogu i postao za sve što se oko njega događa neosjetljiv. U tom je zanosu od onog časa, a to bijaše prije podne, sve do večere. Brat Ivan nije sve do svoje smrti nikada nikome ništa govorio o tom viđenju i razgovoru, osim svom ispovjedniku. Na umoru je to otkrio većini braće. Na slavu Kristovu. Amen. Kako je neki sveti brat vidio mrtva svog druga za kojeg se molio? U rimskoj provinciji imao je neki sveti i pobožni brat ovo čudesno viđenje. Neki njegov dobar prijatelj i brat bijaše noću umro, te je sljedećeg jutra bio pokopan pred ulazom u kapelu. Istog dana pođe preživjeli brat poslije obreda u kut kapele da se pomoli za dušu svoga preminulog brata, svog prijatelja. Dok su se ostala braća odmarala u svojim ćelijama, on je sa suzama molio. Odjednom začuje galamu po hodnicima izvan samostana. Tada pogleda u strahu prema grobu svoga brata i ugleda na ulazu u kapelu Svetog Franju, a iza njega veliko mnoštvo braće sakupljene oko groba. Kad je malo bolje pogledao, opazio je kako iz groba suklja vrlo velik plamen, usred kojeg se nalazila duša preminulog brata. Tada Bog gleda oko samostana i ugleda Isusa Krista kako hoda okolo po samostanu u pratnji mnoštva anđela i svetaca. I dok je on to s velikim čuđenjem promatrao, opazio je kad god bi Isus prolazio ispred kapele, da bi sveti Franjo sa svom braćom kleknuo pred njega i govorio mu: Molim te, najsvetiji oče i gospodine, smiluj se ovom mome bratu koji gori usred plamena zbog neprocjenjiva milosrđa koji se pokazao ljudskom rodu svojim utjelovljenjem. Ali Krist ne bi ništa odgovarao, već bi išao dalje. Kad je po drugi puta došao i prolazio pokraj kapele, sveti Franjo ponovno poklekne sa svojom braćom i zamoli ga ovako: Molim te, milosrdni oče i gospodine, smiluj se onome mome bratu zbog neizmjerne i milosrdne svoje ljubavi koju si iskazao ljudskom rodu kada si umro na drvetu križa. Krist je i opet prošao kao i prvi puta, a da ga nije uslišao. Krist pođe i po treći put oko samostana i prođe pokraj kapele. Tada klekne sveti Franjo pred njega kao i prije, pokaže mu svoje ruke, noge i bok, te reče: Molim te, milosrdni oče i gospodine, u ime boli i utjehe koju sam podnio i osjetio kad si utisnuo rane u moje tijelo, smiluj se duši ovoga brata koji se nalazi u čistilišnoj vatri. Gle čuda, kad je sveti Franjo taj put zamolio Krista u ime svojih rana, Krist se odmah zaustavio, pogledao rane i uslišao njegovu molbu. Tada Krist reče: Tebi, Franjo, prepuštam dušu tvoga brata. Takvim je postupkom Krist htio potvrditi i počastiti svete Franjine rane i jasno objaviti da duše njegove braće koje budu u čistilište nije ničim lakše osloboditi njihovih muka nego snagom presvetih rana, pa da budu odvedene u rajsku slavu. A to je u skladu s onim riječima što ih je Krist rekao svetom Franji kad je dobio svete rane. Čim je Krist prestao govoriti, nestade vatra iz samostana. Preminuli brat pristupi svetom Franji, a zatim Krist i čitava ta slavna i blažena pratnja pođu u nebo.
Brat koji se molio za njega, videvši ga oslobođena od muka i odvedena u raj, vrlo se radovao i pripovjedao braći sve što je i kako je vidio, te je zajedno s njima slavio Gospodina i zahvaljivao mu. O plemenitom vitezu Landolfu. Neki plemeniti vitez iz Mese od San Pietra, koji se zvao Gospodin Landolfo, veliki štovatelj Svetog Franje, iz čijih je ruka primio i udjelio i primio odijelo trećeg reda, na ovakav je način doznao smrti Svetog Franje i o njegovim svetim i slavnim ranama. Upravo kad je Sveti Franjo bio na samrti, ušao je u dušu jedne žene iz onog grada zloduh, te je strašno mučio. Zloduh joj je dao sposobnost da govori tako učeno, da je s lakoćom pobijala sve mudre i načitane ljude koji su dolazili da s njom raspravljaju. Jednom ju je zao duh ostavio 2 dana slobodnom, a trećeg se dana opet vratio. Tada ju je mučio više negoli prije. Kada je to čuo Gospodin Landolfo, pođe k toj ženi i upita zlog duha koji je bio u njoj zašto ju je ostavio 2 dana, a poslije se vratio i počeo je mučiti više nego prije. Đavao mu odgovori: kad sam napustio ženu, susreo sam se sa svim svojim drugovima toga kraja i pošli smo umirućem prosjaku Svetom Franji da s njim raspravimo i da mu oduzmemo dušu. Budući da je oko njega bilo više anđela negoli nas, oni su je odnijeli u nebo, a mi ostado smo poraženi. Sada pak želim nadoknaditi na ovoj ženi ono što sam kroz ta 2 dana propustio. Tada ga Gospodin Landolfo zakune u Božje ime da kaže svu istinu o svetosti Svetog Franje, za kojeg je rekao da je umro, i o Svetoj Klari, za koju je rekao da živi. Đavao mi je odgovorio: reći ću ti o tome svu istinu, htio ili ne htio. Bog Otac se toliko rasrdio na grijehe svijeta, te se činilo da će izreći konačnu osudu protiv muškaraca i žena, te ih istrijebiti na svijetu ako se ne poprave. Ali Krist, posredujući za grešnike, obeća da će obnoviti svoj život i svoju muku u jednom čovjeku, to jest u siromašku i prosjaku Franji, čijim će se životom i naukom biti mnogi ljudi čitavog svijeta privedeni na put istine i pokore. A sada, da pokaže cijelom svijetu što je želio učiniti sa Svetim Franjom, htio je da rane njegove muke utisnute na tijelu Svetog Franje vide mnogi i dotaknu ih se nakon njegove smrti. Slično je učinila i Majka Kristova, obećavši obnoviti svoju djevičansku čistoću i svoju poniznost u jednoj ženi, to jest u Svetoj Klari, tako da i ona otme svojim primjerom mnoge tisuće žena iz naših ruku. Bog Otac, oblažen tim obećanjima, odgodi svoju konačnu osudu. Gospodin Landolfo, hoteći se uvjeriti u istinitost izjave zlog duha koji je otac laže, a posebno onome što je govorio o smrti Svetog Franje, pošalje jednog od svojih najboljih najvjernijih sluga u Asis k Mariji Anđelskoj da ispita ili Sveti Franjo živ ili mrtav. Sluga dođe u Asis, raspita se i utvrdi po istini sve. Vrati se svom gospodaru te ga uvjeri da je Sveti Franjo upravo onog časa i dana otišao od svog svijeta kako mu je to rekao đavao. Kako je papa Grgur IX. Sumnjao u rane Svetog Franje? Puštajući po strani sva ona čudesa svetih rana Svetog Franje o kojima čitamo u legendama Svetog Bonaventure, na kraju ovog 5. razmatranja treba ipak kazati da je papa Grgur IX., kako je kasnije i sam priznao, nekoć sumnjao o rani na prsima Svetog Franje. Jedne noći ukazao mu se Sveti Franjo, podigao malo uvijest desnu ruku, pokazao mu ranu na prsima i zatražio od njega zdjelicu. Kad je papa donio zdjelicu, Sveti je Franjo uze i stavi ispod svoje rane na prsima. I papa je svojim očima vidio kako se vrhom napunila krvlju pomiješanom s vodom koja je tekla iz rane. Tada je nestalo u njemu svake sumnje. Po savjetu svih kardinala potvrdi papa rane Svetog Franje i dade braći posebnu povlasticu s bolom i visećim pečetom.
To je učinio u Viterbu 11. godine svoga papinstva, a sljedeće godine 12. svoga papinstva dade braći još jednu veću povlasticu. Papa Nikola III. I papa Aleksandar dali su također povlastice prema kojima bi se protiv svakoga tko bi poricao rane svetog Franje moglo postupiti kao protiv krivovjerca. To bi bilo dovoljno što se odnosi na peto i posljedno razmatranje o slavnim ranama našeg svetog oca Franje. Neka nam Gospodin dade milost da ga na ovom svijetu slijedimo svojim životom, da bismo snagom njegovih presvetih rana bili spašeni s njime u raju. Na slavu Isusa Krista i siromaška svetog Franje. Amen. Poštovani slušatelji Radio Marije, u današnjoj emisiji Idi i popravi moju crkvu koju uređuju za vas članovi Franjevačkog svjetovnog reda iz Mostara, imali ste prigodu slušati o razmišljanjima o svetim ranama našega svetog oca Franje. Hvala vam lijepa na pozornosti, čujemo se sljedećeg puta u isto u ovoj emisiji Idi i popravi moju crkvu, a danas je s vama bila Antonela Pehar.